Na Sani već 2 mjeseca kruže priče da je došao kraj političke ljubavi prijedarskog SNSD-a i DNS-a. Nesuglasice između koalicionih partnera u Prijedoru počele su pola godine prije parlamentarnih izbora, a kamen spoticanja bio je 1,5 miliona maraka koje je vlada Srpske dodijelila ovom gradu za sanaciju putne infrastrukture. Da li postoji ta neka skupštinska većina u Prijedoru koja podržava ili ne podržava gradonačelnika? Pa to je sam gradonačelnik rekao, njega to trebate pitati. Nakon zadnjeg skupštinskog zasjedanja on je rekao da skupštinska većina ne funkcioniše i ne postoji. Ovog trenutka skupštinska većina je nestabilna. Niko ne može reći da ima skupštinsku većinu ako se misli ovdje na DNS i SNSD. Imamo nestabilnu skupštinsku većinu koja funkcioniše od pitanja do pitanja. Skupštinsku većinu unazad gotovo 2 decenije u Prijedoru su činili DNS, SNSD, SP, SDP i SDA. Tako je bilo do posljednja 2 zasjedanja Skupštine grada. Preokret situacije dogodio se na februarskoj skupštini kada je odbijen prijedlog gradonačelnika Milenka Đakovića za odgađanje sjednice. 18 odbornika bilo je protiv prijedloga, 12 je podržalo gradonačelnika, dok je 1 odbornik ostao uzdržan. Vidjeli ste da su i oni ljudi koji nisu bili članovi SNSD-a i koji su također bili u prethodnoj skupštinskoj većini, su podržali naše dobre ideje koje su bile sve usmjerene na rad skupštine i na skupštinske službe. Ništa nije bilo usmjereno protiv gradonačelnika i gradske uprave. Osim SNSD-a, prijedlog gradonačelnika Đakovića nije dobio podršku ni odbornika SDS-a, DF-a, PDP-a. Najveće iznenađenje bila su 2 odbornika DNS-a koji su glasali suprotno stavu odborničkog kluba svoje političke partije. Prilikom rasprave o dnevnom redu i amandmana SNSD-a nisam bio prisutan, već sam stigao neposredno pred glasanje. Glasao sam za amandmane SNSD-a iz razloga što smo koalicioni partneri, jer me niko nije upoznao da je koalicija raskinuta. Bez obzira na glasanje u DNS-u i danas tvrde da imaju 10 odbornika u gradskoj skupštini. 10. 10 ili 8? 10. Ko je kako glasao iz DNS-a raspravljat će rukovodstvo stranke, a ne odbornički klub Jasanje Predojević. Da još nije pozvan od stranačkih organa u razgovoru sa ekipom Pečata, potvrdio je DNS-ov Predrag Starčević. Odbornički klub SDS-a smatra da prekompozicije skupštinske većine nema. Sve to ostaje spekulacija. Radimo napokon, ne završavamo sjednicu nakon 2-3 sata što se i ranije dešavalo. Sa ovakvom konstatacijom nisu saglasni u Prijedorskom Demosu, političkoj partiji čije interese u skupštini grada zastupa 1 nezavisni odbornik. Ocjenjuju da DNS nema skupštinsku većinu. Zbog neodgovornosti politike DNS-a došlo u pitanje i skupštinska većina. Političke stranke u gradu Prijedoru su procijenile da nije više tolerantno ta neodgovornost i da se odlučili da nešto preduzmu. Nezvanično saznajemo da je formiran nezavisni odbornički klub. Ko će u novi odbornički klub, imena se još uvijek čuvaju u tajnosti. Ne znam. Vidjet ćemo. Konferencije za novinare, prozivke, ali i navodne prijetnje. Sve to obilježilo je februarsku politiku u Prijedoru. Ostaje do danas otvoreno pitanje ko je i kako prijetio pojedinim odbornicima DNS-a. Što se tiče bilo koje političke partije, pa i SNSD-a, pritisaka nije bilo niti ih ima danas. Ima ogromnih pritisaka, ali dolaze od strane građana koji su nam dali povjerenje. Obraćaju se nama odbornicima da damo odgovor zbog čega se ne vrši sanacija puteva, zbog čega se to ne radi već 2 godine. To je vrlo teško objasniti građanima. Mi smo jedini grad gdje se 2 izvođača ne mogu da dogovore. Sve je počelo još prije godinu dana kada su, kako kažu, u Prijedorskom SNSD-u prepoznali katastrofalno stanje putne infrastrukture koja zbog obaranja tendera između 2 izvođača radova te žalbi i tužbi na sanaciju u gradu na Sani čeka već 2 godine. Prijedorski socijaldemokrati su se obratili tadašnjem predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i premijerki Željki Cvijanović, nakon čega je odobreno 1,5 miliona maraka za sanaciju puteva u Prijedoru. S obzirom na to da je riječ o lokalnim putevima u vlasništvu grada, prvi čovjek Prijedorskog SNSD-a kaže da je razgovarao sa gradonačelnikom Milenkom Đakovićem jer je bila potrebna njegova saglasnost. Iako je usmeno sve dogovoreno na relaciji Bursać-Đaković, gradonačelnikova saglasnost je izostala, kažu u Prijedorskom SNSD-u. To je nas jako naljutilo jer, pazite, ako vam neko obeća nešto 5 puta da će uraditi, 6. put kaže da to neće ili ne može i onda vam se pravda time da on ne odlučuje o tome, onda je to veliki problem. Mi nismo mogli da bez skupštine dadnemo putne pravce, jer tad bi bio problem sa skupštinom zbog toga što je pojedinac
dao saglasnost na putne pravce koji nisu saglašeni. Đakovićeve tvrdnje opovrgavaju SNSD-u i podsjećaju da su pojedinim lokalnim zajednicama dodijeljena slična sredstva, gdje su gradonačelnici i načelnici dali saglasnost. Još dodatan kamen spoticanja bio naročito pred ovu posljednju skupštinu je to da smo se ja i gradonačelnik čuli ujutru 9:30 i on je meni rekao da je on tražio saglasnost od vlade Republike Srpske da se preusmjere sredstva na izgradnju sportske dvorane. U tom slučaju mu nije trebala odluka Skupštine opštine da zatraži da se ta sredstva prebace, a sad u izgradnji puteva odjednom mu treba. Sanacija puteva nije jedina nesuglasica na relaciji SNSD-DNS. Prijedorski SNSD traži primjenu rezultata sa posljednjih lokalnih izbora i više direktorskih funkcija. Prema njihovoj računici SNSD-u pripada 42%, dok trenutno imaju tek 15%. S druge strane, Đaković se poziva na protokol o saradnji i koaliciji. Međutim, problemima tu nije kraj. Ono što sam ja insistirao od gradonačelnika bilo je to da on sam bude gradonačelnik, ništa više. Znači da radi svoj posao, a ne da ima tutore, mentore, da mora pitati za sve i svašta. Tako da ja sam zbog toga jako ljut na njega kao predsjednik SNSD-a ovdje u Prijedoru. On je predsjednik DNS-a tamo, ja hoću u njemu da imam partnera, vidim da nemam. I zbog toga su sva ova posljednja dešavanja. Ja nemam tutora, ali imam ljude s kojim se konsultujem, kao i svaki gradonačelnik. Ja vrlo rado razgovaram sa kolegama u stranci i sa ljudima iz stranke i poimanje tutora, vjerovatno Saša zna na koga misli, ako kaže konkretno ime, ja ću vrlo rado odgovoriti na to pitanje. Pitanje se već uveliko nameće među odbornicima i to da li će gradonačelnik zbog nesigurnosti u podršku skupštinske većine uopšte zakazati redovno zasjedanje Skupštine grada u martu. Đaković dilemu nema. Odgovara da će Skupština biti održana. Sve je izvjesnije da će martovska Skupština pokazati ko je s kim i da li je priča o novoj koaliciji bila samo u domenu spekulacija.